Nedopustiv je prostački i mizogeni odnos prema ženama koje se bave svojim poslom i pozivam sve u društvu da jasno osude ovako ponašanje. Ne sme da postoji zi čutanja jer čutanje kreira atmosferu da je poželjno i dopušteno vređati žene, saopštila je Maja Gojković. Dodaje da je i sama bila izložena u vredama. Kao žena koja se bavi politikom želim da poručim svima onima koji žene vređaju, a koji se preporučuju građanima i građankama Srbije da vode našu zemlju u da ostave žene na miru, da ne nemaju pravo da ih podcenjuju i omalovažavaju. Duboko sam uverena da su takvi manjina u našoj zemlji jer je Srbija zemlja pristojnih ljudi, navela je predsjednica parlamenta.